U proteklom šestom kolu Vojvođanske šahovske lige grupa Srem šahisti kluba Radnički As 1948 i Šida pretrpeli su poraz od šahista Sirmijuma iz Sremske Mitrovice sa rezultatom 4:5-1:5, a Dragan Lazić, vođa ekipe gostiju, kaže: kao i uvijek, nama je prvo prijatno da igramo u Šidu, Šiđani su uvijek dobri domaćini, tako da to su naši prijatelji. Naravno, takmičarski, svako ima svoje ambicije i naš klub ima ambicije da bude u vrhu tabele ove godine, tako da smo igrali prilično dobro kao ekipa i vrlo sam zadovoljen. Sam rezultat? Rezultat je možda malo previsok u našu korist u odnosu na prikazanu igru, ali ja želim i Šiđanima da u narednim kolima poprave plasman i da pobede preostale partije. Kapiten Radničkog Milovan Milovašinović o proteklom meču sa Mitrovčanima rekao je sljedeće: rezultat je 4:5-1:5, kažem, bili su teške partije sve. Imali smo u pojedinim partijama šanse i na pobjedu, međutim ispustili smo. Tako da je ovo realno što je na kraju završeno 4:5-1:5. Mi imamo, mislim, dovoljno bodova da teško možemo da ispademo. Sljedeći meč je sa Banovcima. U Banovcima mi smo do sad bili ispred njih, tako da gajimo optimizam što se tiče toga. U narednom sedmom kolu šidski šahisti odlaze na gostovanje u Banovce, gdje se sastaju sa domaćom ekipom Dunava.